našli po ceo plen i odneli ga u Novi Sad. Na izmaku prvog dela igre, Vlatko Grozonovski nagovestio je namere gostiju, spretno je reagovao i pogodio mrežu Isailovića. Samo dva minuta kasnije na odmor se moglo otići i sa dva gola prednosti, no najbolji strelac Vojvodine Buač propušta priliku. U drugom delu domaći su mnogo bolji, angažovaniji. Aganović u 61. minutu pogađa stativu. U periodu od 63. do 70. minuta Miša Petković, koji je sa klupe ušao, dva puta je u prilici da poravnja rezultat. U želji da dođu do povoljnijeg rezultata, domaći su sve dali u napad. Prazninu u odbrani nije iskoristio Vlada Buač, ova kontra samo ga je iskompromitovala. Evo kako je završena. Poput Petkovića i Milan Bojović je ušao u igru sa klupe. U 84. minutu uspeo je da pronađe stativu Brkića. Samo dva minuta kasnije pogodio je mrežu i izjednačio rezultat. No radost je kratko trajala. U finišu utakmice Vojvodina uzima ono po što je došla. 89. minut i pogledajte na kakav način Vukajlović Vojvodini donosi prednost. U zaustavnom vremenu i Tadić se upisao u listu strelaca. Samo što su fudbaleri Čukaričkog krenuli sa centra, sudija Paunović odsvirao je kraj ovog meča koji se, bez obzira na klubsku pripadnost,